Zahvala pripada uzvišenom Allahu Đalešanuhu. Njemu zahvaljujemo. Od njega oprost i pomoć tražimo. Neka je salavat i selam na posljednjeg Božijeg poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu ta'ala alaihi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, plemenite ashabe i sve one koji njega budu slijedili do sudnjega dana. Draga moja braćo, poštovane i cijenjene džematlije, draga omladino, mi ćemo danas govoriti o znanju, o vrijednosti znanja, o vrijednosti učenja, studiranja, pošto smo na samom početku nove školske godine, a isto tako i na početku nove mektepske godine. Pa je važno da se pripremimo, da imamo novu energiju, novu snagu, novu volju za učenje, za sticanje novog znanja, usvajanje novog gradiva, kako bismo do kraja školske godine bili i ostali što sa što više elana, kako bismo imali što korisniju i uspješniju i školsku i mektepsku godinu. Vi znate da znanje i sticanje znanja kod uzvišenog Allaha Đalešanuhu ima posebno mjesto, ima posebnu vrijednost. Također, učenje, studiranje, to je jedno od dijela sa kojima se čovjek može najviše približiti Allahu Đalešanuhu. Jedno od mukarrebat, od dijela koja približavaju Allahu Đalešanuhu. Znači, to je jedno od uzvišenih dijela, odnosno to je jedan od ibadeta. Na to ukazuje Kur'an kada se objavljuje i kada je početak Kur'ana i objavlje koja je dostavljena čovječanstvu počela sa riječima Ikre bismi rabbikellezi khalaq, uči u ime gospodara svoga koji stvara. Drugo što ukazuje na vrijednost učenja, studiranja i onih koji se time bavi, da li to bili prosvjetni radnici, profesori, nastavnici, učitelji ili studenti, učenici, svi oni mogu da se svrstaju u tu kategoriju za koju uzvišeni Allah Đalešanuhu kaže ba'de a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, kaže Allah Đalešanuhu, Allah uzdiže među vama one koji vjeruju i one kojima je dato znanje, one koji uče, koji studiraju i oni koji su kroz svoj taj studentski život postigli te stepene i Allah Đalešanuhu i stavlja na posebne deređe. Oni su kod Allaha Đalešanuhu na posebnom mjestu. E sad, ako su na posebnom mjestu oni koji se bave naukom, oni koji uče, kako su tek na posebnom mjestu oni koji podučavaju? A svi oni koji danas uče, sutra će podučavati. Sutra će biti od onih koji podučavaju. Također, možemo kroz drugi kuranski ajet vidjeti vrijednost sticanja znanja i bavljenja naukom, učenjem i izučavanjem, kada uzvišeni Allah Đalešanuhu kaže u drugom kuranskom ajetu ba'de a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim yu'til hikmete men yasha wa men yu'tal hikmete faqad utiya khayran kaseera,
Kaže, uzvišeni Allah Đelešanuhu daje mudrost. A šta je znanje ako nije mudrost? Odnosno, kakvo je znanje ako nema mudrosti? Jer u čemu se ogleda pravo, ispravno, korisno znanje? Ogleda se u tome koliko onaj ko je učio i koji ima znanje, koliko ima mudrosti. Jer pravo istinsko znanje, korisno znanje, mora proizvesti, mora produktovati mudrost. Kaže, Allah Đelešanhu daje mudrost onome kome on hoće. A neki učenjaci kažu da se ovdje misli i na znanje. Da Allah Đelešanhu daje znanje onome kome on hoće. Ne može svak biti učen. Ne može svak biti mudar, jel tako? To su blagodati kojima Allah Đelešanhu daruje onoga koga on hoće kako bi ga stavio na posebne deređe. Kako bi mu pripremio poseban položaj i na dunjaluku i na ahiretu. Kaže, وَمَنْ يُؤْتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ أُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا. A kaže, onaj kome je data mudrost, dato mu je veliko dobro. Dato mu je neizmjerno dobro. Što znači da dobro, što znači da vrijednost mudrosti i znanja ne može se porediti i vrednovati ni sa čim na ovom svijetu. Jer od toga ti zavisi organizacija i planiranje cijelog tvog života i tvog i tvoje porodice i tvojih učenika i tvojih studenata onoliko koliko si ti mudar. Djeca su velika odgovornost, veliki emanet kod roditelja. Roditelji imaju veliku odgovornost kada je u pitanju odgoj djece. Roditelji su obavezni, dužni djeci da obezbijede uslove na ovom svijetu. Ono što je neminovno, što se podrazumijeva, elementarni uslovi, da im ne fali ništa materijalno. Također, u ovom vremenu, puno je važno da učenik, odnosno dijete, ima uslove za učenje, za studiranje. Ali ono što je uspjeh svih uspjeha jeste vjersko učenje, jeste vjerska nauka. Od nje zavisi razvijanje i daljeg procesa naobrazbe, izučavanja, studiranja. Naravno, ovo naglašavam zato što u ovom vremenu u kome živimo ljudi nekako zapostavljaju to vjersko znanje, vjersko učenje. Bez koga ne može jedan musliman uspjeti? Bez vjerskog znanja. Kako će moje i tvoje dijete znati da klanja? A vi znate da je to stup vjere. Ako nema namaza, šta ćemo kazati? Šta ćemo kazati danas za čovjeka koji nema namaza, a tek šta će on kazati kad stane pred Allaha Đelešanhu pa kaže, nisam klanjao. Zašto nisi klanjao? Pa nije me babo, kaže, naučio. Ili nije me babo usmjeravao. A zašto? Zato što mnogi očevi danas ili ne klanjaju ili ne znaju. Ne kažem da je to većina. Kažem, mnogi roditelji danas ili ne klanjaju ili ne znaju klanjati. Naravno, možemo se mi sad vraćati, ali nema potrebe u njihovo vrijeme i taj sistem u kome su oni živjeli. Međutim, to je sad već prošlost. Mi sad govorimo o našim generacijama, o današnjim generacijama. Kada ti niko ne gleda ideš li ili ne ideš u džamiju, smiješ li ili ne smiješ. Ako je već roditelj propustio to i preskočio taj važan faktor u svom životu, pa nemojmo dozvoliti da i naša djeca idu tim stazama i tim putem. Jer poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kada govori o vjerskom znanju, odnosno o navikavanju djece da idu u džamiju, da obavljaju ibadete, kaže muruhum bis salati wa hum
ebna u seba sinin. Kaže, govorite im da klanjaju kada napune 7 godina. Kaže, vagri buhum alejha i da kanu ebnau ašare. Kaže, a primorajte i pod navodnicima primorajte i ili nekako i. Znači, podstaknite na neki drugi način, odnosno neka to bude malo ozbiljnije i strožije onda kada napune 10 godina. Znači, 7 godina je sasvim dovoljno da se dijete navikava na namaz, na džamiju. A te navike i to, znači obredi, ibadeti, namaz i drugi stubovi vjere ne mogu se naučiti na ulici, ne mogu se naučiti na internetu i Facebooku. Džamija je najbolje mjesto za to, odnosno mekteb i mektebska nastava je upravo zbog toga da nauči dijete osnovama vjere, da se dijete može sutra, znači smatrati da je musliman, zna praktikovat vjeru i praktikuje vjeru. Da ne bude on musliman samo po imenu kao što se živjelo nekada. Kažem opet, to vrijeme je prošlo i molim vas da, znači, ovu slobodu koju imamo vjersku, da je iskoristimo maksimalno, da našu djecu dok je još vrijeme, da ne bude sutra odrastao momak ili treba da se ženi, ne zna klanjat, ne zna proučit fatihu. Jel to sramota? A ako ne bude išao u mekteb i ne bude to naučio u mektebu, teško će to naučiti negdje drugo. Može, ne kažem. Ali je mekteb predviđen za to da se uče, znači, osnovne stvari od sura, da se uče osnove stvari ove praktične od ibadeta, da se uče da sutra da nauči arapsko pismo. Jer pazite, u jednom hadisu poslanik alejhi selam kaže: "Idha mata al-insanu inqata 'amaluhu." Kaže, kada umre čovjek, njegova djela prestaju. Nema on više što je radio, radio, osim u tri slučaja. Ja ću ukratko samo ovo. Znate vi ovaj hadis, ali evo prilika da ga ponovimo. Kaže, ima koristi ako ostavi za sebe sadekatun džarijetun. Znači, sadaku koje je trajno dobro, vakuf, uvakuf je nešto za džamiju, to će on imati nakon svoje smrti, sevape će ima za to djelo. Ili, evo prilika i to da spomenemo, ili kaže, a ilmun jentefi obihi, ili nešto od nauke, da li je nekoga naučio, da li je pomogao projekat neke knjige, pisanje, prevođenje i tako dalje, neko naučno djelo, da je pomogao i zato će imati sevape nakon svoje smrti. I treći, kaže, veledun salihun jed'u lehu, i kaže, odgojeno dijete. Pazite, čovjek koji iza sebe ostavi odgojeno dijete, kako odgojeno? U čemu se ogleda taj odgoj? Kaže, jed'u lehu. Pazite, kaže, dijete koje će nakon njegove smrti učiti za njega dovu. Pazite, dijete koje ne ide u džamiju, dijete koje ne zna klanjati, koje ne zna učiti dove, šta će ono učiti svome babi? Šta će ono učiti svojoj majki? Sutra, kada umremo, ko će nam proučiti Jasin? Ako dijete nije naučilo arapsko pismo, ako dijete ne zna učiti u Kur'anu, ko će proučiti nama Jasin sutra kada umremo? Ko će učiti dovu za nas? Pazite, ima efendija, efendija će učiti. Ali ti nije isto da ti uči efendija i tvoje dijete. Nije ti ispravno, ne može ti nikad biti isto, ispravno i vrijedno da ti uči efendija i da ti uči tvoje dijete. Jer efendija možda i ne zna tvog djedu za koga ti naručuješ. Nema srca, znači, ko što bi imao unuk ili dijete za svog babu ili za svoju majku. Ovo je posebna tema, pazite. Bojim se da ne oduljim, ali trebalo bi jednu hudbu posvetiti ovome. Nije samo korist, pazite, nije samo korist za umrle da mu se uči Jasin. Ima i drugi dobri djela. Ima da se uplati kurban za babu i majku, rahmetli, za dedu i nenu. Ima da se uplati hadž pa da neko obavi ako već nije
dedo ili nena obavili hač, babo ili majka. I to su, znači, puno važnija i vrednija djela da se uplate za roditelje. Nije samo Jasin. A ovo kad spominjaju uplaćivanje, to je pod velikim upitnikom. Plaćanje i naplaćivanje i trgovanje i zacijeniti koliko je Jasin, koliko je Hatma. To je pod velikim upitnikom. Možda se mnogi neće složiti sa mnom. Ja uvijek kažem, kad mi dođu, kažem, najbolje je da ti proučiš svome. Neću ti ja nikad proučiti ko što ćeš ti proučiti. I još to da mi plaća, znači to je učenje Kur'ana, to je ibadet. I o tome, znači, da se to plaća, naplaćuje, trguje, koliko je, 5 maraka, 50 i tako dalje, pod velikim upitnikom. Zato ja apelujem i kažem, molim vas, da bi izbjegli ta razilaženja, odnosno te velike upitnike, to što je i po meni puno opasno da se time bavimo, molim vas da djecu svoju šaljete da nauče sufaru, da nauče Kur'an i da sutra znaju proučiti vama Jasin i da sutra kada vam možda neki efendija ne prouči, zaboravio ili možda neće da jednostavno, to je, jel, nije u opisu posla efendije da uči tvom babi i dedi. Što nisi naučio pa da znaš proučiti. To je dobra volja efendije. Sutra da imaš ti, znači, sa ponosom da kažeš moj sin je proučio mome babi rahmetli Jasin. Pa zar to nije vrijednije puno? Nego da kažeš neki efendija je tamo proučio. Molim Allaha Đelešanu, hodo malo s teme. Nadam se da mi nećete zamjeriti ovako, izvinjavam se, ali naiđe mi nekad. A to je sve što pratim ovako stanje među nama i što mi je teško zbog toga i što bi volio da nije tako. Volio bi da svi znamo svojima proučiti, da svi znamo učiti u Kur'anu. Oni koji su to propustili, nikad nije kasno. Imate tamo onu tamo muzičku neku emisiju, nikad nije kasno. I za ovo nikad nije kasno. Znači ljudi, bez obzira koliko je star, kad treba otpjevat, prijavi se. I ovdje, mislim, to je šejtanska efendija, ja sam već ostario. Nisi ostario, ne možeš ostariti. Znači, ne možeš završiti za mjesec dana ako što ova djeca. Možeš za dva, za pet, ali kad god završiš, Allahu ekber, pa to ti je bogatstvo najveće na ovom svijetu. Znaš čitat Allahov govor, učiš Allahov govor, svom babi Jasin proučiš. Allahu ekber. To je vrijednost i molim vas, znači, da kogod hoće, ko je god zainteresovan, ima priliku. Pored mekteba ovog što je za djecu, imamo i kurs Kur'ana koji je za sve uzraste. Znači od prvog razreda pa do 90 godina. Kogod misli da je spreman bujrum, neka dođe, neka se prijavi, neka se upiše i uz Allahovu pomoć da to završimo i da s time raščistimo jednom za sva vremena ko uči, kako uči, je li proučio, nije li proučio, koliko je naplatio i tako dalje. Molim Allaha Đelešanu da nam pomogne, da nam da snage, da ustrajemo u svim našim namjerama, u svim našim djelima, u svim našim ibadetima, da nam da iskrenosti u onome što govorimo, u onome što radimo i da nam ukabuli sve što radimo, da nas sačuva i da nam oprosti naša loša djela. Amin.